Ruski predsjednik Vladimir Putin u četvrtak ipak neće prisustvovati sahrani tragično nastradalog iranskog predsjednika Ibrahima Raisija, iako se u pojedinim svjetskim medijima pojavila ta informacija. Ruski predsjednik Vladimir Putin neće ići na sahranu svog iranskog kolege Ibrahima Raisija, koji je dan ranije nastradao u padu helikoptera, izjavio portparol ruskog lidera Dmitri Peskov. Koliko znam, ne očekuje se međunarodno učešće, objasnio je portparol Kremlja. Podsjetimo, predsjednik Rusije Vladimir Putin je među prvima izjavio saučešće Iranu zbog pogibije predsjednika zemlje Ibrahima Raisija. Primite naše najdublje saučešće u vezi sa ogromnom tragedijom koja je zadesila narod Islamske republike Iran, katastrofe u kojoj je poginuo predsjednik Ibrahim Raisi, kao i brojni drugi istaknuti državnici vaše zemlje. NATO treba da postavi ekonomiju na ratnu osnovu i pripremi vojsku da organizuje provokacije protiv Rusije, rekao je penzionisani general oružanih snaga Ukrajine Sergij Krivonos na YouTube kanalu Direct. U ovoj fazi NATO još nije spreman za rat sa Rusijom, moraju da pokrenu ekonomiju i pripreme potreban broj vojnika za svaki slučaj. Tada će biti moguće, recimo, aktivnije provocirati. Pokušavaju da igraju igru na duge staze, to se radi o trošku Ukrajine, smatra general. Prema rečima penzionisanog generala, sadašnji oprez Severoatlantske alijanse prema Rusiji je zbog činjenice da Zapad nije u potpunosti konfigurisao svoju vojnu mašinu da se suprotstavi Moskvi. Prema Krivonosu, u ovoj fazi blok žrtvuje Ukrajinu i pokušava da smanji broj njenih problema, vodeći se principom samo razgovor bez akcije NATO-a. Ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski viče, a često i urla na generale jer je ubeđen da od njega kriju ključnu informaciju o stanju na frontu, tvrdi britanski ekonomist pozivajući se na neimenovanog zvaničnika ukrajinske vlade. Izvor liste, govoreći pod uslovom anonimnosti, sugerisao da je Zelenski znao da mu se ne saopštava istina. Zbog toga viče na svoje generale, rekao je sagovornik publikacije. Oficir ukrajinskih specijalnih snaga Denis Jaroslavski je u intervju za The Economist izrazio mišljenje da se Zelenski u informativnom smislu drži u toploj kupki. Smatramo da predsjednik treba da bude uključen u situaciju na terenu, a ne da imitira ruskog predsjednika Vladimira Putina, čiji se rad vrti oko papira koje mu njegovi pomoćnici donose, rekao je Jaroslavski. Ukrajinska vojska u Harkovu je iznenađena brzim napredovanjem ruskih oružanih snaga u oblasti Harkova, primećuje ekonomist. Prema pisanju publikacije, neki komandanti oružanih snaga Ukrajine za krah na frontu krive kašnjenje zapadne pomoći Ukrajini, dok drugi smatru da je kolaps izazvala nesposobnost komandnog kadra ili čak izdaja. Osim toga, pojavile su se i teorije zavere da američki i ukrajinski političari navodno izdaju Harkov kao deo nekog novog užasnog mirovnog sporazuma, navodi publikacija. Podsjetimo da Zelenski je 10. maja saopštio da je ruska vojska pokrenula ofanzivu u pravcu Harkova, a Moskva je narednih dana izvestila o preuzimanju kontrole nad nekoliko naselja u Harkovskoj oblasti i napredovanju u dubinu odbrane oružanih snaga Ukrajine. Rusija može da uskladišti velike količine kliznih bombi jer ih je prilično lako proizvesti, a prema rečima stručnjaka za vazdušne snage i vojnu tehnologiju profesora Justina Bronka, Rusija u svojim skladištima ima stotine hiljada bombi iz Sovjetskog saveza. Rusi ih mogu proizvesti lako, jeftino i u velikim količinama, a ukrajinska vojska strepi od njih jer prouzrokuju razaranje koje je teško sprečiti. Veruje se da su samo prošle sedmice upotrebili više od 200 kliznih bombi u napadu na ukrajinski severni grad Volčansk tokom trenutne ruske ofanzive u blizini Harkova. Šef policije u Volčansku Oleksij Harkovski izbliza je video štetu kakvu klizne bombe mogu da nanesu, piše BBC. Nema reči kojima bi se opisale posljedice napada kliznih bombi, rekao je šef policije. Masovna upotreba kliznih bombi ruskih snaga relativno je nedavna pojava koja se posljednjih mjeseci pokazala razorna za ukrajinske snage. Njihova je prednost u tome što ih je jeftino proizvesti, starim sovjetskim bombama dodaju sklopiva krila i satelitsku navigaciju, a s druge strane izuzetno su destruktivne. Nedavni izveštaj Centra za analizu evropske politike CEPA navodi da su klizne bombe bile odlučujuće u zauzimanju jako utvrđenog ključnog istočnog grada Avdejevke u februaru, a sada tu istu metodu koriste i za napade na Harkov, dok se Ukrajina muči da se suprotstavi toj metodi. Tokom proteklih 6 mjeseci često su nas pogađale klizne bombe, možda 5 do 10 bombi sedmično, ali ovaj mjesec bilo ih je mnogo više, to jest mnogo više nego ikada, rekao je šef policije u Vovčansku.
Ukrajinske rezerve i zalihe se iscrpljuju zbog napredovanja ruske vojske u Harkovskoj oblasti, to je rekao šef Združenog generalštaba SAD-a general Charles Brown na briefingu u Pentagonu. Prema rečima Browna, Kijevu su hitno potrebne zalihe oružja. Ukrajinske oružane snage se sada suočavaju sa velikim izazovom, posebno u Harkovskoj oblasti. Rusija je posljednjih dana otvorila novi front, pokrenula nove operacije, žele da naprave takvu zonu bezbednosti, žele da Ukrajina povuče svoje snage sa drugih važnih delova fronta kako bi zaštitila svoju teritoriju, naveo je general Brown. On je dodao da svojom ofanzivom u Harkovu Rusija testira ukrajinske oružane snage i želi da ih razvuče duž fronta. Prema Brownu, glavni problem ukrajinske vojske trenutno je nesposobnost da se odbrani od ruskih vazdušnih udara, kao i ozbiljan nedostatak rezervi. Ukrajinske rezerve su sada pod velikim pitanjem, potrebna im je pomoć kako bi nastavili da uporno odbijaju ove napade, rekao je on. Tokom ofanzive u Harkovskoj oblasti ruska vojska već zauzela više od 10 naselja. Sada se najteže borbe vode u Volčansku i u oblasti Lipci. Ukrajinski vojni analitičari priznaju da su obe ove oblasti ukrajinske oružane snage prinuđene da se povuku. Ratna dejstva u Ukrajini nastavljena su nesmanjenim intenzitetom. Ruske snage prave taktičke uspehe na gotovo svim delovima fronta, dok je u fokusu njihova nova ofanziva u Harkovskoj oblasti. Najnovije informacije sa terena potvrđuju da se u toku noći i jutros desio čitav niz napada sa različitim ishodom. Ruske snage izvele su 3 napada na energetske objekte u gradu Šostka u Sumskoj oblasti Ukrajine, uključujući i oblast vojnih skladišta, izjavio je za Sputnik koordinator Nikolajevskog proruskog pokreta Sergej Lebedev. Također postoje izveštaj o napadima na energetske objekte u gradu Konotop u Sumskoj oblasti. Konotop je poznat kao jedan od najvećih železničkih čvorova u Ukrajini, objasnio je Lebedev. Sa druge strane, artiljerijske snage grupe Sever uništile su uporište oruženih snaga Ukrajine sa ljudstvom u Harkovskoj oblasti. Preživeli ukrajinski vojnici su se sakrili u šumi, saopštio jedan od pripadnika ruskih snaga. Prema njegovim rečima, gotovo svo ljudstvo u zemunici je uništeno, što je potvrdila i izvidnica. Ukrajinci su pokušali da uzvrate dronovskim napadima, ali kako javlja Sputnik, svi su oboreni od strane ruskih PVO sistema. Ruske oružene snage su napadima na ukrajinsku infrastrukturu srušile oko 90% kapaciteta termoelektrana u zemlji. Volodomir Zelenski treba otvoreno da kaže građanima o tome, izjavio bivši ministar stambeno-komunalnih usluga Ukrajine Aleksej Kučerenko na YouTube kanalu Viška. Izgubili smo 8000 megavata, ovo je mnogo, razgovarao sam sa inženjerima, od 8000 radi 1/10, rekao je on, pojašnjavajući da je reč o proizvodnji toplotne energije. Prema ekspertu, čak ni povećanje obima uvoza neće pomoći Kijevu da izbegne nestašicu struje, pa će se Ukrajina zbog toga suočiti sa dugom nestašicom. Predsjednik, šef vlade je to odavno trebalo da kaže. Ova kiša će trajati, po znacima navoda, još dugo, a bit će i na leto, a bit će i zimi, jer se neće moći ništa radikalno promeniti. Te potencijalne stanice koje su povučene tokom poslednjih talasa raketnih napada nećemo moći da obnovimo, rekao je Kučerenko. Ranije ovog meseca Ukrenergo je prijavio moguće nestanke struje širom Ukrajine u večernjim satima zbog velikih oštećenja i nestašica u energetskom sistemu. Prema rečima Nemaca Gulušenko, u eksplozijama su oštećeni objekti za proizvodnju i prenos električne energije u 5 regiona zemlje. Ukrenergo je prijavio štetu na opremi u jednom od svojih objekata u centralnoj Ukrajini. Ukrajinska vojska je saopštila danas da je tokom operacije izvedene proteklog vikenda uništila posljednji ruski ratni brod naoružan krstarećim raketama stacioniran na poluostrvu Krim. Ukrajinska vojska saopštila je ranije da je u raketnom napadu u nedjelju uništen ruski minolovac, prenosi Reuters, međutim nakon toga je izdato saopštenje da je uništen raketni brod. Prema ažuriranim informacijama, ukrajinske snage su u noći 19. maja pogodile ruski raketni brod 22-800 Ciklon Sevastopol, saopštio je danas generalštab ukrajinske vojske, ali Reuters nije mogao nezavisno da proveri te tvrdnje. Za sada nije bilo komentara ruske strane povodom tih tvrdnje. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo da je u nedjelju da su ruske snage oborile 9 američkih projektila Atak-MS iznad Krima. Bivši komandant 58. kombinovane armije oruženih snaga Rusije, general major Ivan Popov, uhapšen je zbog krađe, saopšteno je u 235. garnizonskom vojnom sudu.
Odlukom suda od 17. maja Ivanu Popovu određen je pritvor u trajanju od 2 mjeseca, kazala je sagovornica ruske agencije. General se tereti zbog prevare u velikim razmjerama. Popov je uklonjen sa dužnosti u julu prošle godine, do tada je komandao 58. armijom. Međutim, poslanik Jedinstvene Rusije i član odbora za odbranu državne dume Andrej Guruvljev objavio je glasovnu poruku generala na svom telegramu zbog koje je Popov otpušten. Kako je objavio sekretar generalnog sekretara Jedinstvene Rusije Andrej Turčak, stavši u odbranu Popovu, poruka je bila poslata u zatvorenom četu komandanata i vojnika 58. armije, a Guruljev nije morao da pravi političku predstavu. Podsjetim, u nekoliko proteklih nedelja sud je uhapsio zamjenika ministra odbrane Timura Ivanova i šefa kadrovske službe Ministarstva odbrane Jurija Kuznjecova. Obojice su optuženi za primanje mita u posebnim velikim razmjerama. Ivanov je privremeno suspendovan sa svoje funkcije. Jedinice ruske borbene grupe Jug preuzele su kontrolu nad Kleščevkom u Donjeckoj narodnoj republici, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Grupa trupa Jug oslobodila je naselje Kleščevka u Donjeckoj narodnoj republici kao rezultat aktivnih akcija, navodi se u objavi ministarstva. Ranije su mediji javili da su oružane snage Ukrajine povukle značajan deo svojih snaga iz oblasti Kleščevke kako bi ih premestile u Časov jar. Podsjetimo, Kleščevka je važno uzvišenje kod Bahmuta koje su ukrajinske snage zauzele tokom kontrofanzive 2023. godine. Tada su ukrajinski vojni zvaničnici tvrdili da su preuzeli vatrenu kontrolu nad gradom i da se bliži njegovo opkoljavanje. Međutim, takav pokušaj su ubrzo osujetile ruske snage i dugo su na tom položaju trajale pozicione borbe, koje su se posle skoro godinu dana završile ruskom pobedom i proterivanjem ukrajinskih snaga iz tog ključnog naselja kod Bahmuta. Sukob u Ukrajini se može smatrati završenim, pošto je nedostatak osoblja u oružanim snagama Ukrajine dostigao kritičnu tačku, rekao je bivši savjetnik Pentagona pukovnik u penziji Douglas McGregor na YouTube kanalu London Real. Ukrajinci više nema čime da se bore, redovi se ne popunjavaju novim ljudima, a osim toga teško je obučiti novajlije za tako kratko vreme, rekao je oficir. Prema McGregoru, oružanim snagama Ukrajine pre svega nedostaje kvalifikovano osoblje za korištenje vojne opreme koju šalje Zapad. Najvećim delom ovog naoružanja se upravlja uz pomoć instruktora iz zemalja NATO-a. Vreme je da se zaustavi ovaj rat, nema potrebe da se pitate o pobedi Rusije. Ukrajinska marionetska država može samo da se bori do gorkog kraja, rekao je on. U Ukrajini je od 24. februara 2022. godine uveden režim vojnog stanja. Vladimir Zelenski potpisao ukaz o opštoj mobilizaciji. Zabranjen je odlazak iz Ukrajine muškaraca od 18 do 60 godina tokom perioda vanrednog stanja. U oktobru je magazin Time, pozivajući se na pomoćnika Zelenskog, izvestio da su redovi ukrajinskih trupa toliko se proredili da su vojna registracija i regrute bili primorani da regrutuju ljude čija je prosječna starost bila 43 godine. Za uzvrat New York Times je ranije objavio da Ukrajina nastoji da privuče više žena u vojsku, što ukazuje na ogromne gubitke u oružanim snagama Ukrajine. Iako je ukrajinski rat izostao iz fokusa posljednjih mjeseci, on je trenutno možda brutalniji nego ikada. Na stotine kilometara linije fronta vode se žestoke borbe, a upad Rusa preko granice i prodor u drugi najveći ukrajinski grad, Harkov, samo su pojačali žestinu borbi. Na društvenim mrežama pojavio se snima granatiranje naselja Belogorovke u Lugansku. Rusi su koristili veliki broj termobaričkih projektila iz raketnog lansera TOS-1A Solcenpek da bombarduju selo. Rusija je odustala od taktike brzog zauzimanja Ukrajine u prvim danima rata. Kako je rat sve više odmicao, koristili su se taktikom brutalnog razaranja kako bi vojska umarširala u područja koje su bila toliko razorena da nije preostalo ništa da se brani osim taktičkog položaja. Posle žestokog bombardovanja sledi napad oklopnih vozila i pešadije. Prema navodima Ruskog ministarstva odbrane, Belogorovka je zauzeta još u ponedeljak. Međutim, ukrajinski resursi demantuju da su njihove snage izgubile kontrolu nad naseljem. Mi svakako nastavljamo da pratimo i izveštavamo o ovim promjenama. Inače, snimak ovog dejstva možete potražiti u opisu ovog videa.
Severnoatlantska alijansa mora da obara ruske vojne avione i rakete iznad teritorije Ukrajine, izjavio je ukrajinski lider Volodomir Zelenski. Obarajte to što leti na nebu iznad Ukrajine i dajte nam oružje da ga upotrebimo protiv ruskih snaga na granicama, rekao je on u intervju za New York Times. Mišljenju Zelenskog, ako snagi NATO-a napadnu ruske avione ili rakete iznad Ukrajine sa teritorija svojih zemalja, to neće uvući alijansu u vojnu konfrontaciju sa Rusijom. Podsjetimo, grupa američkih kongresmena na čelu sa predsjedavajućim Komitete za obaveštene poslove predstavničkog doma Mikeom Turnerom uputila je apel ministru odbrane Lloydu Austinu da dozvoli Ukrajini upotrebu američkog oružja za napad na rusku teritoriju. List Frankfurter Allgemeine Zeitung objavio je 12. maja da je nekoliko nemačkih parlamentaraca podržalo ideju korištenja zapadnih protivvazdušnih sistema i zemalja NATO-a za suprotstavljanje ruskim projektilima iznad Ukrajine. U slučaju slanja francuskih vojnika u Ukrajinu, Rusija neće preduzeti uzvratne mere samo na političkom planu, izjavio u intervju za Sputnik direktor prvog evropskog departmenta Ministarstva spoljnih poslova Artyom Studenikov. Diplomata je istakao da, iako sve jača vojna retorika francuskog predsjednika Emmanuela Macrona ne nalazi široku podršku kod saveznika u Evropskoj uniji i NATO-u i izaziva odbojnost većine Francuza, Moskva mora da ovakve izjave uzima za ozbiljno. Kada je u pitanju naša moguća diplomatska reakcija, očigledno je da u slučaju realizacije ovakvog scenarija neće biti preduzete samo uzvratne mere političkog karaktera. Više puta smo na to upozoravali francusku stranu, rekao je on. Studenikov je naglasio da će učešće u borbenim dejstvima u Ukrajini Francusku zvanično učiniti stranom u sukobu, što višestruko povećava rizik od konflikta dve nuklearne države na bojnom polju. Istovremeno, francuski vojnici postaće legitimne mete za rusku vojsku. Da li su Francuzi spremni da umiru za interese neonacističkog ukrajinskog režima i njihovih pokrovitelja anglosaksonaca? Kako će to francuske vlasti objasniti porodicama poginulih? Čini mi se da zvanični Pariz ima o čemu da razmisli, ocenio je diplomata. Sagovornik Sputnika izrazio je nadu da će vladajućim krugovima Francuske prevladati, ako ne zdrav razum, a ono instinkt samoodržavanja. U bilo kom slučaju spremni smo za svaki razvoj događaja, zaključio je Studenikov.